Jubilarni 50. derbi između večitih rivala Partizana i Crvene zvezde igran je na stadionu Crvene zvezde 7. maja 1972. godine. Gledalaca 45.000, nešto manje nego smo navikli kada su u pitanju večiti derbi. Detalji iz 22. minuta, udarac sa 40 metara uputio je Živaljević, lopta je pogodila Vladislava Bogićevića, popularnog Blekija, i završila iza leđa golmana Crvene zvezde Dujkovića. Dakle, 1:0 za Partizan. Vođstvo na gostujućem terenu. Još jednom ovaj pogodak Živaljevića, tačnije autogol Bogićevića. Ovaj derbi prošao je u znaku slobodnih udaraca. Majstor za slobodne udarce u to vreme u Crvenoj zvezdi bio je legendarni Dragan Džajić. 1:1, minut 48, dakle treći minut drugog poluvremena. Rezultat je izjednačen. Još jednom velemajstorski pogodak legende jugoslovenskog, a možemo reći i svetskog fudbala. Mnogo je problema na toj utakmici. Dragan Džajić zadavao odbrani Partizana. Videli ste ovu akciju Crvene zvezde, pa zatim i akcija Partizana. Sve u svemu, do kraja utakmice nije došlo do promene rezultata. Ostalo je 1:1, ali svi su se složili u jednom. 7. maja 72. godine na stadionu Crvene zvezde videli smo sjajnu fudbalsku predstavu u 50. večitom derbiju. Sudija ovog meča bio je Milivoje Gugulović, koji je pored ove utakmice sudio još čak 4 večita derbija.